Na osnovu naređenja pretpostavljene komande, jedinica je preduzela sve neophodne mere da se ovaj prostor prihvatnog centra Subotica preuredi i da se formira prihvatni centar za naše građane koji se vraćaju iz inostranstva. Nakon realizacije svih planiranih aktivnosti, stvoreni su uslovi da ovaj centar u narednom periodu funkcioniše bez problema. Sva lica koja budu ovde smeštena imaće kontinuiranu medicinsku zaštitu, ishranu, smeštaj, a o svemu tome brinuće i kontrolisati pripadnici Vojske Srbije.